Kako će situacija biti narednih dana zavisi od vremenskih prilika. Idemo ponovo do Marka koji je sa Nebojšom Kuštrinovićem. Marko, kakva je prognoza za naredne dane? Biljana, bit će još kiša, ali evo da čujemo i preciznije informacije od našeg gosta. Gospodine Kuštrinoviću, dobrodošli u Dnevnik. Šta kažu zvanične prognoze? Evo, drago mi je da mogu potvrditi one lijepe vijesti s početka ovog našeg uključenja. Padavine su prestale ili prestaju. Vodostaj opadaju, ovo sinoć u ovo vrijeme. Na ovom mjestu vodostaj 444 cm, ovog trenutka 319. Anticiklon jača, ovaj ciklon koji je bio u Mediteranu na jugu Jadrana, odmiče dalje na jugoistok i kod nas se atmosfera stabilizuje. To znači da svi oni koji žive u ovim ugroženim područjima, a pogotovo i službe koji su maksimalno dobro ovog puta uradili svoj posao, mogu da odahnu. Doduše, već u petak, sutra će biti stabilno, uglavnom bez padavina na istoku, ali tamo nema problema već i sa visokim vodostajima. U petak bi moglo biti još nešto prolazne kiše, ponegdje malo jače. Vikend donosi stabilne vremenske prilike uz promjenjivo oblačno, svježa jutra i ugodne proljetne temperature. Ta kiša koju ste najavili od petka, da li bi ona mogla eventualno da se odrazi na vodostaje? Vrlo malo, jer ova tempo opadanja vodostaja, to potvrđuju i naši ljudi iz Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Donijeli su ove probleme samo u sjevernom dijelu Republike. Ostali vodotoci uglavnom su u granicama normale i, kao što ste već rekli, ispod kvote redovno odbrane poplave. Ali ono na što moramo upozoriti, to je u svakom slučaju dugoročna prognoza koja kaže da će u martu mjesecu biti još padavina u onom periodu negdje, koliko sam gledao iz Evropskog centra za srednjoročne i dugoročne prognoze vremena, predviđaju da će tamo u periodu od 18. do 23. biti još padavina, ali naravno to i naš zavod sa preciznim kratkoročnim prognozama i bit ćemo budni. Upravo tako, gospodin Kuštrinović, hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam. Poštovani gledalci, evo Biljana, toliko što se tiče ovog uključenja. Bio je to naš Marko Vejić.